وسل على محمد وعلى آل محمد. Poštovani gledalci televizije Crne Gore, želimo vam dobro jutro iz Ulcinja. Ispred smo glavne džamije Namaz Đah u Ulcinju. Dva sata pratit ćete uobičajeni bajramski program. Dobro jutro želimo i našem teologu, dakle Enis Burđović, koji je završio teološku školu u Kairu. Enise, sada smo čuli poziv za molitvu. Nakon toga šta mogu da očekuju naši gledalci? Prije svega želim da pozdravim naše gledalce i selamom pozdravim sve pripadnike muslimanske vjere koji prate naš program jutros. Upravo smo čuli ezan ili ti poziv na jutarnju molitvu, na sabah namaz. Sada uslijedit će dva rekata ili kratka molitva koju vjernici obavljaju pojedinačno, odnosno svako za sebe. Nakon toga slijedi kamet ili kraći poziv na strogo propisanu obligatornu dužnost ili namaz, koji je također dva rekata i on će se klanjati za razliku od ovog prvog zajednički, dakle pod vođstvom imama, odnosno vjerskog službenika koji će predvoditi namaz. Nakon toga će uslijediti naravno prigodan bajramski program sve do vremena dok ne nastupi vrijeme bajram namaza. Mi ćemo svakako sačekati da se okupe svi vjernici. Vama zahvaljujemo što ste sa nama, poštovani gledalci. Koji provodi zajedničku molitvu.
koje upravo nastupaju dva rekata sabahskog farza, to jest obavezne molitve, prve molitve u pet dnevnih obaveza koje su svi punoljetni i pametni vjernici dužni obaviti u toku dana. Smo slijedila je sabahska molitva ili sabah namaz. Odlika ovog namaza jeste da se u njemu uči Kur'an na glas. Kur'an uči imam u namazu. Najprije se uči sura Fatiha, koja je prvo kur'ansko poglavlje, znači otkrovenje ili početak, i njom se otpočinje svaki rekat ili jedan od sastavnih elemenata namaza. Fatiha jeste, kako predaje ili hadisi prenešeni od Muhammeda alejhiselama govore, dijalog između vjernika i njegovog gospodara. U vjeri islamu nemamo posredništva, iako imam predvodi molitvu, on nije posrednik između vjernika ili klanjača i njihovog gospodara, već je samo simbol njihove harmonije u molitvi. I kako rekao smo, dijalog znači da čovjek prvim dijelom sure Fatiha moli uzvišenog Boga i hvali ga, a time Allah uzvišeni pominje njega, svoga roba, i kaže, ponosi se pred melekima, kaže, hvalio me moj rob, veličao me moj rob, a mom robu pripada ono što traži. Dakle, onim drugim dijelom sure Fatiha vjerniku pripada ono što njome traži. Traži uputu na pravi put, traži zaštitu od zablude i izbavljenje od kazne na budućem svijetu. Vjernici stoje formiranim safovima ili ti redovima, i jedna od bitnih komponenti safa jeste da budu pravilno poređani, jer se kaže u jednoj predaji ili ti hadisu da Allah uzvišeni ne gleda u krive safove. Dakle, u ovom vidimo da muslimani, osobito u namazu ili molitvi, trebaju imati harmoniju i red, što oslikava islam kao vjeru harmonije i reda. Sahat Kule.
Ona je glavna džamija u ovom gradu. Podigao je Hadžija Sulejman Mujali iz Ulcinja 1728. godine. U dobrom je stanju, iako je u nekoliko navrata na njoj vršena sanacija, naročito poslije zemljotresa 1979. godine. U haremu džamije, prema nekim zapisima, nalazilo se i danas se nalaze prostorije odbora Islamske zajednice Ulcinj, kao i Abdest Hana. Ova džamija pod zaštitom države kao kulturno-istorijski spomenik. Poštovani gledalci, Ramazanski Bajram je islamski praznik koji se obilježava za kraj Ramazana. Ramazan je jedan od posebnih mjeseci u islamu. Jedna od pet temeljnih dužnosti svakog muslimana je i post koji se sprovodi u ovom mjesecu. Tako je, mjesec Ramazan je upravo okončan sinoć nakon akšam namaza. I ono što je uslijedilo jeste Bajram, odnosno Bajram namaz će uslijediti nakon. Bajram namaz će u stvari označiti početak Bajrama ili Bajramskog praznika. Ono što karakteriše mjesec Ramazan jeste da je on, iako ga prepoznajemo kao mjesec odricanja, žrtve, posta i tako dalje, ipak je on prvenstveno mjesec bliskosti. Vjernici se približavaju svom gospodaru iskrenim i srdačnim odnosom sa njim, direktnim kontaktom poput ovog namaza kojeg pratimo i brojnih dobrovoljnih namaza, ali je mjesec Ramazan poznati tako što je mjesec bliskosti, međusobne bliskosti među ljudima, vjernicima i onima koji to nisu. Upravo smo predavanjem selama okončali sabahski namaz i sada slijedi zikr ili ti dobrovoljno spominjanje i veličanje uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Mujezin ili osoba koja predvodi zikr uči zikrove na glas i to je tradicija
muslimana ovog podneblja, da jedan čovjek, u ovom slučaju muezin, predvodi zajednički zikr kojim ostali vjernici ga slijede. Navodi se u predajama da svaki vjernik koji obavi jednu od propisanih molitvi ili namaza, a nakon toga uzvišenog Allaha dželašanuhu pomene 33 puta riječima Subhanallah, što znači neka je slavljen Allah, zatim 33 puta Alhamdulillah, što znači neka je hvala Allahu, 33 puta Allahu Akbar ili ti Allah je najveći, kaže se da će mu biti oprošteno grijeha makar ih bilo koliko morske pjene. Poštovani gledalci, nakon zajedničkog zikra uslijedila je dova. Zajednički zikr, kako rekao smo malo čast, jeste osobenost muslimana ovog podneblja i obično je praksa i drugih podneblja gdje su muslimani oni čiji maternji jezik nije arapski, a obzirom da je zikr ili spominjanje Boga obavezno na arapskom jeziku, u tom slučaju zikr i predvodi muezin da bi oni koji ga slijede zajedno slijedili redosljed i znali šta izgovarati u potrebnom trenutku. Kao što vidimo, učenjem sure Al-Fatiha vjernici okončavaju zajednički zikr i od ovog momenta nastupa program bajramski koji je pripremljen. Upravo slušamo Besima Efendiju Curu, imama namazđa džamije, koji uči ašere. Ašere je termin koji dolazi od arapske riječi ašer, što znači deset. Kod nas je navika da ašerom nazivamo proučiti desetak ajeta ili desetak redaka iz Kur'ana Kerima, iz posljednje Božije objave. Upravo slušamo Besima Efendiju koji uči Kur'an na arapskom i to je također jedan od dijelova tradicije muslimana ovih podneblja, da nakon sabah namaza i nakon okončanog zajedničkog zikra prisutni džematlije saslušaju imama koji će proučiti ašer, odnosno nekoliko ajata iz Kur'ana Kerima. Učenje Kur'ana jeste jedan od ibadeta ili jedan od oblika bogoslužja kojeg su muslimani jako svjesni. Obzirom da muslimani ovih podneblja jako rijetko govore arapski jezik i u većini slučajeva ne razumiju direktno učenje Kur'ana i Kerima, ipak to ne znači da su uskraćeni za nagradu njegovog učenja. Tako da govori se u predajama da svako onaj koji uči Kur'an za svako proučeno slovo iz Kur'ana ima 10 nagrada. 10 nagrada, što znači 10 dobročinstava, kao da je udijelio 10 sadaka ili 10 puta da je udijelio milostinju, kao da je 10 puta pomogao čovjeku, kao da je 10 puta učinio nešto dobro. Dakle, toliku vrijednost ima svako proučeno slovo iz Kur'ana i Kerima. Ako većina muslimana ovog podneblja ne zna učiti Kur'an, onda to ne znači da su uskraćeni za njegovu nagradu, već uzvišeni Allah daje vrijednost i nagradu ovoga onima koji uče, a također i onima koji su prisutni i slušaju. Jer se u Kur'anu Kerimu kaže: وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
kaže, a kada se Kur'an uči, onda ga čuteći slušajte da biste bili od onih kojima se Allah smilovao. Dakle, Allahova milost silazi i na one koji uče, ali također i na one koji tiho u miru i harmoniji sjede i sa strahopoštovanjem slušaju Božje riječi. Poštovani gledalci, nakon čitanja Kurana imama Namazđah džamije Besime Cura, čućemo ilahije ili hor medrese Mehmed Vatih iz Podgorice, koji ima status islamske gimnazije. Ono što sada slušamo jesu tekbiri. I tekbiri znači veličanje uzvišenog Allaha Đelešanu. U izvedbi hora medrese Mehmed Fatih u Podgorici uživat ćemo ovog bajramskog jutra. Učenici medrese Mehmed Fatih u Podgorici, kako čusmo, jesu oni koji pohađaju školu sa statusom srednje škole ili srednje islamske gimnazije. U tom su rangu. Ovim horom rukovodi profesor Hadži Sadmir Efendija Hadžić
i upravo njihove nastupe ovog mjeseca Ramazana širom Crne Gore i širom crnogorskih džemata. On je predvodio i pripremao ih za ove nastupe. Oni su, kako često puta ponavljamo, direktan plod i proizvod truda njihovih profesora u medresi Mehmed Fatih u Podgorici. بنا الله يا
poštovani gledalci, pratite uobičajeni bajramski program iz Ulcinja, glavne džamije Namazđa. Slušate ilahije ili hor medrese Mehmed Vatih iz Podgorice. Nakon njih obratit će se prisutnima imam odbora islamske zajednice Ulcinj Jusufi Rifat.
nakon izvođenja ilahija od strane hora medrese Mehmed Fatih u Podgorici, uslijedit će predbajramski ders ili predavanje glavnog imama odbora islamske zajednice Ulcin, profesora Rifata Efendije Jusufija. Ovo obraćanje obično se koristi da se skrene pažnja vjernika da vrijednosti, karakteristike i dobrote mjeseca Ramazana nastave da pronose i nakon što on prođe, i nakon bajramskih dana. Obzirom da po prvi put prenosimo bajram namaz iz Ulcinja, predbajramski ders ćemo slušati na albanskom jeziku uz kratak komentar za one koji albanski jezik ne razumiju, o čemu jutros slušaju vjernici u ovoj džamiji. Na kaba dit gëzimit, pas mundit të cilin kemi ba, që ta fiknojmë kënaqësinë e Allahu Gjellëshanuhu, duke izbatuar obligimet që Allahu Gjellëshanuhu na i ka caktuar gjatë muajt të Ramazanit. E falenderojmë Allahu Gjellëshanuhu për udhëzim. Duhet jemi të vetëdijshëm se si kur mos të ishte udhëzimi Allahu Gjellëshanuhu, me të vërtet do të ishim në dëvim të plot, e ky është dështimi më i madh për njeriu. Fitr Bajrami, apo Bajrami Ramazanit, është fest për muslimanet, që është i lidhur me Ramazan, e Ramazani është i lidhur me fillimin e Kur'anit. Kurse, Haxhi Bajrami, apo Kurban Bajrami, është i lidhën me përfundimin e shpalljes, me plëtsimin e shpalljes dhëntisë Allahu Gjellëshanuhu. Allahu Gjellëshanuhu në të regon në përmes pejgamberit a.s. se dita bajramit është dita ku Allahu Gjellëshanuhu besimtar t'i shekon me një shikim të veçant. Allahu Gjellëshanuhu urdhron që melekët apo engjujt të dalin në të gjitha rrugët ku besimtarët jetojnë edhe i thrasin ato që të vinë të falin namazin e bajramit. Kurse Allahu Gjellëshanuhu u drejtohet besimtarëve dhe i shikon me mëshirën e tij, duke u kthan pasi që ta kryen obligimin e faljes e bajramit, kthehuni në shtëpijat tuaja të falur prej gjunaheve. Ky është qëllimi kryesor dhe synimi i besimtarit në këtë botë. Allahu Gjellëshanuhu për shkak të fillimit të zbritjes së Kur'anit në muajin e Ramazanit, e dalloi këtë muaj prej muajve tjerë, duke e dhënë mëshirën për njerëzimin, për atë të cilët dëshirojnë që të kthehen Allahu Gjellëshanuhu, edhe pse kanë dëbuar deri në atë muaj. U ovoj džami Ulcinu urađen od drveta i on služi za predavanje u posebnim prilikama. Tako je predavanje sa ćursa ili ti sjedišta ili prijestolja u džami. Obično su također tradicija džamija ovog podneblja tursko-osmanskog stila gradnje. Ovo predavanje ima za cilj, odnosno nekoliko poruka koje, kako rekao smo, treba da vjernike održe na kursu bogobojaznosti i pokornosti i ljubavi prema dragom Bogu i nakon mjeseca Ramazana. Ono što je jedna od bitnih odlika mjeseca Ramazana, kako ćemo i čuti u ovom izlaganju, jeste da je to mjesec u kom je počela objava Kur'ana i Kerima. Kur'an, kako se kaže u samom Kur'anu, u njegovom tekstu, inna hadhal Kur'ana yahdi lillati hiya aqwam, doista ovaj Kur'an vodi jedinom pravom putu. Tako da kroz sami Kur'an i tradiciju Muhammeda alejselama, Kur'an se naziva imenima poput Huda, pravi put, Bejan, jasno objašnjenje, Furkan, onaj koji razdvaja istinu od neistine, Nur ili svjetlost, Zikr, spomen na Boga, Šifa ili lijek, Rahme ili milost itd. Rifat Efendija Jusufi upravo
komentariše ajet u kom kaže uzvišeni فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Onaj ko hoće neka vjeruje, a onaj ko hoće neka ne vjeruje. Ovo je jedna od najbitnijih odlika Kur'ana i Kerima, da je on knjiga koja ne prisiljava one koji dođu u susret sa njim da u njega povjeruju. On je prosto, kako rekao smo, bejan, to jest jasno objašnjenje i pouka. I onaj ko hoće povjerovat će u njega na svoju odgovornost, ili koga odbaci, odbacit će ga na svoju odgovornost. Također u suri Al-Baqara, u drugoj poredu, u Kur'anu kaže se la ikraha fi dini kad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Nema prisile u vjeru i pravi put se jasno razlikuje od zablude. Tako da je islam vjera u koju se silom ne ugoni, dakle nema prisile, i islam čovjeka, odnosno prihvatanje islama čovjeka pod prisilom, šerijatski pravnici ne smatraju valjanim. Čovjek koji je prisiljen da prihvati islam, on se ne smatra muslimanom prema konsenzusu ili saglasnosti svih muslimanskih učenjaka ili alima kroz čitavu islamsku, odnosno muslimansku tradiciju. Küparim nadragon se njeriu se kalirin që të besoj dhe mas besoj duhet tjeti vetë dishëm se besimi nuk është i barabart në mas besimin. Pasojet e mos besimit janë të mëdha edhe të këqia edhe janë të gjikura me dështim, kurse besimi është me fitore, me falje dhe me ngadhnim në këtë botë edhe në botën tjetër. Duhet kthehemi në muajin e kaluar. Allahu Gjellëshanuhu na ka caktuar që besimtari ushqimin të marrë pas lindjes e djelit, pas përëndimit e djelit në iftar pra, edhe para agimit, para mësehur, duhet të adim që kemi pas edhe asi, të cilit iftarin e kanë pas lindjes e djelit, kurse sehurin para lindjes e djelit. Allahu Gjellëshanu u thot, nuk janë të barabarta të cilit kanë agjeruar, edhe atë të cilit nuk kanë agjeruar. Nuk jemi atë të cilit gjykojmë, por e lusim Allahun Gjellëshanuhu për udhëzimin e tyre, por duhet të dim që nuk janë të barabart. Nuk janë të barabart atë të cilit nuk kanë agjeruar edhe nuk e kanë nderuar muajin e Ramazanit. Pejgamberi a.s. në një hadith i sharif thot, la u ja'lamu n-nas ma fi Ramadan, la tamannaw an takuna sanna kullaha Ramadan. Sikur të dim njerëzit se çka ka në muajin e Ramazanit. Sa begatit, sa të mirat, sa bereqeti, sa e mara, është në muajnë Ramazanit, do të kishin kërkuar apo do të kishin dëshiruar që tërë vitit të tjetë Ramazan. E jo vetëm një muaj. Kako slushamo, u zlagan Rifat Efendije, Jusufija, hadis ili predaje u kojem Muhammed a.s. kaže, kada bi ljudi znali kakva je vrijednost mjeseca Ramazana, poželjeli bi da Ramazan traje čitavu godinu. Ova sama izreka je indikativna i vjernike podstiče da ne zaborave na blagodati koje su dobili u mjesecu Ramazanu. Kako često puta ponavljamo, poklon je onaj koji najbolje govori onome koje je poklonio, tako da mjesec Ramazan kao poklon najbolje govori o milosti i blagodatima koje nam je uzvišeni Allah Dželešanuhu darivao mjesecom Ramazanu. Nuk duhet i përbuzit. Njerëzit janë mos mirë njohës për shkak se nuk din t'i hetojnë dhëntit Allahu Dželešanuhu, nuk din t'i vlerësojnë dhëntit Allahu Dželešanuhu. Edhe për atë nga njëherë janë mendje mdhej, mendje leht, të pakujdesshëm, të habitur, janë ashkalojnë obligimet ndaj krijuesit. Allahu Gjellëshanuhu për njeriu ka krijuar diellin, a ka jetë pa diell? Allahu Gjellëshanuhu ka krijuar tokën, por në bazë të hulumtimeve shkencore thuhet se toka i ka 5.000 bilion tonë, e cila nuk e ka asë një shtyllë që e ma, por që ndronë vetëm lundronë në gravitacionin e saj. Në atë që ka Allahu Gjellëshanuhu e ka caktuar. A njeri ju nuk është në gjendje një objekt, apo një sen sa më atletin me lamë si përfaqen e tokës, pa një shtyllë, pa diçka cila në banat. Përveç e sa Allahu Gjellëshanuhu
na ka dhanë mjaft themi mehanizma dhuratat të cilat njeriu i shfrytëzon tër ditën për çdo moment, por ndoshta i kalon edhe jeta e tij edhe nuk di të falenderoj Allahun xhelleshanuhu në veçanti për ato të mira. Unë do t'i sjell këtu disa shembuj. Shembulli i parë është qerpiku, të cilin e ka njeriu në sy. Nuk po flasim për syrin, për të shikuarin, për të pamurin, po për qerpikun, i cili thuhet se 10.000 herë në ditë lëviz. Si kur mos lëvizi qërpiku i njerëjut, njerëju dhe të qerrohet, apo e sy dhe të qerrohet. Allahu Gjellëshanu una ka aturuar ajrin. Njerëju rrëth 20.000 herë në ditë me rëfrym. Sa herë i falenderojmë Allahu Gjellëshanu u për ajrin. Zemra njerëjut rrëth në ditë rrëth 100.000 herë. Gjatë për një mosh 70 vjeçare, zemra njeriu duhet të rrahje. Dy presje 5 miliard herë. Zemra njeriu pumpon apo lëviz në trupin e njeriu 7.000 litra gjak në ditë. Nuk ka mehanizm më të fort në këtë botë sërsa zemrën një njeri. Gledoci se nama e ovoga jutre teolog Janis Burqević. Të gjitha këto ndoshta ne na duken se janë ndoshta pak të egzageruara. Poci që sve vjernike da islam sistem života za muslimane, a ne religija. Da islam zaokružen Bogom i da u islamu ljubav se smatra Božjo milošću. Nakon Bogu islamu je pokornost majci najveća pokornost. Edhe kanë konstatuar se një qeliz në një sekond ka 30.000 deri në 100.000 reakcione. Islam je, kako čusmo, sistem života i istinski i pravi muslimani jesu oni koji su svoj islam spremni da nazovu životom i svoj život da nazovu islamom. To je jednostavna jednačina za sve one koji žele da islam žive. I ono što je glavna odlika vjere islama jeste da on nije težak, nije vjera 6. stoljeća koja je nazadna i retrogradna, već funkcioniše i postoji više od milenijum i po. Time što postoji ovako dugo i što je kompatibilna, odnosno uklopiva u svako podneblje, u svaki jezički milje, kulturni i tako dalje. Islam jednostavno predstavlja religiju čovječanstva i posljednje Božje obraćanje čovječanstvu. Ono što islam također karakteriše jeste da on ne negira prijašnja poslanstva, ne negira prijašnje Božje poslanike, već predstavlja jedan umjeren i očekivani slijed Božjih objava, priznajući sve poslanike, ljude koji su došli sa Božjom objavom, cijeneći Isa alejhiselama, posljednjeg Božjeg poslanika, hrišćanstvu poznatog kao Isus, cijeneći ga i smatrajući ga odabranim Božjim poslanikom. Time, prema propisima islamske vjere, onaj koji ne priznaje Isusa kao Božjeg poslanika nije musliman. Onaj ko uvrijedi Isusa ili ga, ne daj Bože, opsuje, smatra se nemuslimanom. Dakle, prestaje biti musliman u momentu kada uvrijedi Isusa. Ovi propisi, odnosno ova načela islama, jesu jedan od najsnažnijih dokaza da je islam logičan i očekivan prirodni slijed Božijeg obraćanja čovječanstvu. Došao je u momentu kada je čovječanstvo počelo da na najozbiljniji način komunicira na globalnom nivou, kada su vladari tadašnjeg poznatog svijeta komunicirali u pisanoj formi, slali zaslanike, imali emisare svojih poruka jednih među drugih, tako da je Božja riječ dobila šansu da bude proširena čitavom čovječanstvu. Ono što razumijemo iz pravila i propisa vjere jeste da zahvalnost uzvišenom Bogu jeste najveći vid pokornosti. Priznati njega za gospodara, priznati da sve što čovjek ima u životu duguje uzvišenom Bogu,
jeste najveći vid zahvalnosti, jer same riječi hvala ti Bože ne znače mnogo. Ako vjernik nije pouzdano siguran da ono što je dobio duguje samo uzvišenom Bogu. Kako čujemo od Rifata Efendije Jusufija, plemenite i veličanstvene riječi Kur'ana, va ahsin kema ahsan Allahu ilaik. Budi dobar kao što je Allah prema tebi dobar. Nema dobrog vjernika koji je dobar prema Bogu, a loš prema ljudima. To nije vjernik. Odnosno, možemo reći da nije pravi vjernik. Kako naša novinarka reče, vjernici su oni koji su nakon Boga zahvalni svojim roditeljima. I jedan od sedam najtežih grijeha jeste upravo nepokornost prema roditeljima. Vrijednost majke kao one koja nas donosi na život, odnosno koja nam daje život i donosi nas na ovaj svijet, jeste tri puta veća od vrijednosti oca. To je upravo potvrđeno izrekom Muhammeda alejhiselama, koji je čovjeku koji ga je pitao ko je najpreči da bude poštovan nakon dragog Allaha dželešanuhu, kaže tvoja majka. Zatim kaže, a nakon nje kaže opet tvoja majka. I tri puta se ponavlja ovo tvoja majka, a nakon toga tek treći put tvoj otac. Roditelji ili pokornost, poštovanje prema roditeljima jesu jedna od karakteristika i odlika muslimana ovih podneblja koji su kroz tradiciju riječ roditeljsku poštovali nakon Božije. I sam Kur'an i Kerim naređuje pokornost roditeljima čak i onda kada roditelji nisu muslimani, a potomstvo ili sinovi i ćerke jesu muslimani. I u momentu kada se razlikuju u vjeri, muslimani, sinovi i ćeri duguju pokornost i poštovanje svojim roditeljima, nemuslimanima, i to je jedna od veličanstvenih odlika vjere koju vjerujemo. Silat ashpër me prindërit e ti, nuk i respekton prindërit e ti. Allahu Gjellëshanu na ka urdhruar që të bajmë mirë. Nëse njeriu don të jap provimin e bamirësis në këtë bot, nuk mund t'ja nashkaloj prindërit. Ose, si kur se thot pejgamberi a.s. në një hadith i sherif, letë gaboj, letë baj qëfar do gjinahaj dhe i cili respekton prindërit, Allahu Gjellëshanu e do t'ja falë. Apo, letë nuk i pranohet as një emir ati i cili nuk i respekton prindërit dhe prindërit nuk janë të kraqin me ty. Nuk i pranohet emira, nuk i pranohet vepra mirë, për arsye se provimin e parë nuk e ka dhënë. Grupi tret i cili, të cilin Allahu Gjellëshanu nuk e falë, apo nuk ban amnestinit e natën e katërit është, Qati ar-Rahmi, ai cili i ndërpret pret marrëdhëniet farefisnore. Besimtarit nuk i takon që mos me fol me tafërmet e tij, me gjakun e tij. Është rregull islame, rregull e cila nuk guxon të thehet. Besimtari duhet të ketë marrëdhënie të mira me gjakun e tij, me tafërmet e tij. Edhe e katërta apo personi katër. Slušamo komentar izreka ili hadisa, predaja, koje govore o vrijednosti mjeseca Ramazana i o onima koji, nažalost, neće okusiti njegove vrijednosti, pa među njima se pobrojavaju ili nabrajaju nekolike kategorije onih kojima Allah uzvišeni neće oprostiti u mjesecu Ramazanu. To je na prvom mjestu mudminul hamr ili onaj koji je notorni alkoholičar. Zatim Aqul Walidain, onaj o kome malo čas govorismo, odnosno ono na što upozorismo, a to je onaj koji je nepokoran roditeljima. Treća kategorija jeste Qati ar-Rahm ili onaj koji kida rodbinske veze. Rodbinske veze jesu bitan segment vjerničkog života i onaj koji je pokidao veze sa svojom porodicom i bližnjima ne može očekivati da će jako lako i jednostavno uspostaviti kontakt sa Bogom, jer uzvišeni Allah Dželešanuhu mjesec Ramazan daje da bi se vjernici zbližili i bili zajedno. Najpreći u tom slijedu zbližavanja jesu porodice i rodbinstvo. I onako kako vidimo vjernike jutro su okupljene ovdje u ovoj džamiji, kao i u preko 114 džamija u Crnoj Gori, gdje se klanja Bajram namaz jutros,
To zbližavanje jeste upravo poruka mjeseca Ramazana. Jedan od također onih kojima Allah dželešanuhu neće oprostiti u mjesecu Ramazanu jeste onaj koji la yukellimu ahahu fawqa thalathati ayyam, onaj koji ne govori ili ljutuje sa svojim bratom preko tri dana. Krajnji rok, odnosno najduži mogući period u kom musliman može ne govoriti sa drugim muslimanom, jesu tri dana. Ovo najbolje govori o obavezi održavanja bliskosti među ljudima, među vjernicima, među svima onima sa kojima čovjek dijeli parče zemlje pod nogama i komad neba nad glavom. Muhammed a.s. u sljedećim porukama o kojima govori Rifat efendija Jusufi kaže: Ihfazillaha yahfazak, čuvaj Allaha, on će tebe čuvati. Ihfazillaha tajidhu amamak, čuvaj Allaha, naći ćeš ga uvijek ispred sebe, to jest naći ćeš ga sa njegovom pomoću, naći ćeš ga uvijek da bude na tvojoj strani onda kada si u pravu. Pejgamberi a.s. duke i këshilluar shokët e ti që duhet të kenë marrëdhënie të mira me njëri tjetrin, nuk guxojnë besimtarin ta tradhtojnë, ta mashtrojnë. Për besimtarin e ka të shenjtë jetën, pasurinë edhe nderin, edhe thotë: et taqwa ha huna, tregon tri herë duke thënë: devotshmëria është këtu në zemër sa e respekton vëllain tënd. U porukama koje vjernici trebaju ponijeti sa sobom nakon mjeseca Ramazana, kako čujemo iz hadisa, Muhammed a.s. je govoreći o bogobojaznosti, upozoravajući vjernike da ona nije stvar izgleda, niti trenda. Muhammed a.s. upitan šta je bogobojaznost, kaže: taqwaha huna, bogobojaznost je ovdje, i pokazao je na svoje srce. Bogobojaznost je ono što se nalazi u srcu, a ne ono što ljudi vide u spoljašnjosti. U predaji se kaže, hadisi kudsiju, dakle, govor uzvišenog Allaha dželešanuhu na jeziku Muhammeda alejselama, kaže se: el ihlasu sirrun min asrari, ihlas ili iskrenost je tajna od mojih tajni. Spuštam je na srce onoga koga volim. Neće otkriti melek da bi je zapisao, niti je može otkriti šeitan da bi uništio. Dakle, iskrenost i bogobojaznost jeste tajna između vjernika i njegovog gospodara. Okončanjem govora glavnog imama Rifat efendije Jusufija imamo još jedan blok ilahija koje izvodi hor Medrese Mehmed Fatih u Podgorici. I ono što jeste zanimljivo ovoga jutra, da nema mjesta u ovoj džamiji za sve vjernike, jer evo već tačno je 6 sati i 32 minuta. Gospodine Burđoviću, imali smo dva prenosa, ovoliko interesovanje kao ovo jutro, čini mi se da vam džamija premala za sve one koji su... Tako je, i vjerujem da ova atmosfera se može osjetiti širom Crne Gore, širom crnogorskih gradova, što dovoljno govori i podsjeća da se muslimani 21. stoljeća vraćaju svoje vjere i ne smatraju je retrogradnom, da smatraju da jednostavno nalaze svoju dušu na ovakvim mjestima, na ovakvim mjestima koja žive historijom pokornosti Bogu i mira sa ljudima. Upravo bajramske poruke i značenja ovoga jutra, koje će, komotno mogu reći, zasuti ovaj svijet, najčešće će biti poruke mira, i svaki musliman koji je spreman da se pomiri sa Bogom, spreman je da se pomiri sa ljudima. To je jedna od osnovnih odlika muslimana. Sada slušamo izvođenje salavata. Salavatije su blagoslov i veličanje Muhammeda alejhisselama, veličanje njega, onaj koga pomene salavatom ili kaže Allahumma salli ala Muhammed, gospodaru smiloj se i budi milostiv Muhammedu, kaže Allah uzvišeni, to isto kaže za onoga koji izgovori salavat. 10 puta donese salavat na onoga koji jednom donese salavat na Muhammeda. Slušamo ilahiju o vrijednostima, odnosno o veličanju vrijednosti Muhammeda alejhisselama, koja čežnjom
za viđenjem njega kao najodabranijeg čovjeka obasjava ovo rano ulcinsko bajramsko jutro. Ono što su naši gledaoci jutros mogli da primijete jeste da su i lahije dakle pjevale i na albanskom jeziku i to je zanimljivo za podgoričku medresu da polaznici te škole uče dakle albanski i obratno maternji jezik. Tako je, sistem školovanja u medresi u Podgorici jeste dvojezičnost, tako da i čak djeca koja govore bosanski ili crnogorski jezik uče kao predmet albanski jezik, a albanska djeca uče obratno. Dakle, to je jedan od pokušaja da islamska zajednica u Crnoj Gori, onakva kakva u stvari jeste, multinacionalna, funkcioniše i da najprije službenici islamske zajednice i oni koji uče vjeru razumiju jedni druge na više jezika i smatramo da je to iskorak ka boljem razumijevanju nas između sebe. Ako se bolje razumijemo između sebe, bolje će nas razumijeti oni koji su od nas drugačiji. Slušamo jednu od prvih i najstarijih ilahija ili pobožnih pjesmi. Ovu ilahiju, samo kratak podatak, učili su medinski muslimani prilikom hidžre ili preseljenja Muhammeda alejhisselama iz Mekke u Medinu. Na obzorima Medine muslimani su očekivali pojavu Muhammeda alejhisselama koji je preselio prognan iz Mekke u Medinu. Kada su ga ugledali, otpočeli su žene Medine, djeca, mladići, svi su učili ovu ilahiju, tala al bedru alejna, obasjao nas je puni mjesec. Puni mjesec, kako se kaže u pojedinim stihovima pobožnih pjesnika muslimana, kaže se da se i sam mjesec stidio ljepote lica Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hey, you have never looked in
poštovani gledalci, dok slušamo Ilahije Medrese, da vam saopštimo da je dvorište Lucinske džamije Namaz Džah prepuno i da će za nekoliko minuta početi i Bajram Namaz. Ovdje se, dakle, traži mjesto više. Mi se nadamo da u direktnom uključenju nema problema sa tonom i slikom, zato što još malo nećemo biti sigurni da li ćemo i mi moći da pratimo sve ovo što se dešava, ali nadamo se da ćemo uspjeti do 7 sati i 20 minuta. Važno je da znate da je sa nama Enis Burđević, teolog, koji će nam sve ovo što se dešava u Lucinju objasniti, kao što smo to i sada činjeli ispred Islamske zajednice Crne Gore i naravno televizije Crne Gore. Poštovani gledalci, upravo nastupa vrijeme Bajram namaza. Ramazanski Bajram će trajati 3 dana. Danas je po okončanju Bajram namaza prvi dan Ramazanskog Bajrama. Kao što je praksa i tradicija, Bajram namaz i ovoga puta u direktnom prenosu preko javnog servisa Radio Televizije Crne Gore predvodit će reis Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Efendija Fejzić. Obzirom da imamo veliku gužvu, potrudit ćemo se da svi vjernici stanu i nađu prostora za namaz i ova atmosfera bliskosti govori dovoljno o radosti vjernika koji su spremni da bajramuju, odnosno klanjanjem Bajram namaza, krunišu svoj okončani post. Bajram namaz kao vjernička radost jeste kruna Ramazanskog posta i vjernici su oni koji se karakterišu kao ljudi spremni da pokornost Bogu iskoriste zahvalnošću njemu. Najprije će se klanjati 2 rekata Bajramskog namaza. Gledamo direktan prenos. Reis Rifat Efendija Fejzić prenosi, odnosno predvodi Bajramski namaz. Alhamdulillahi Rabbil alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kako smo to i ranije pominjali, imam ili onaj koji predvodi namaz stoji u mihrabu. Mihrab je mjesto, niša u zidu džamije koja simbolično znači mjesto borbe. To je mjesto gdje čovjek pobjeđuje svoje slabosti, pobjeđuje šeitana koji ga navodi na zlo. I onaj koji vodi bitku sa sobom, vodi jednu od najtežih bitki na ovom svijetu. Onaj koji je pobjedio sebe, pobjedit će sve probleme koji se nalaze na njegovom putu. Slijedi ruku ili pregibanje u namazu, čin pokornosti uzvišenom Bogu. Trenutna rečenica znači Allah čuo one koji ga hvale. Padanjem na seđdu vjernici potvrđuju svoj pokornički odnos prema uzvišenom Allahu Dželešanu i kaže se da je padanje na seđdu ili čelom na tlo jedino padanje koje čovjeka uzdiže. Čelo jeste simbol čovječijeg ponosa, a čovjek je stvoren od zemlje i čovjek koji je spreman da svoje poličje i bajrak svog ponosa spusti na zemlju iz koje je stvoren, zadobija Allahovu ljubav, njegovu pažnju i bio od onih kome Allah uslišava molim. Zato Muhammed a.s. kaže, mnogo molite uzvišenog Allaha dželešanuhu na seđdi, jer ste tada najbliži Allahu dželešanuhu. U fizičkom i metafizičkom smislu, vjernik je Bogu dragom najbliži kada je na seđdi, jer je tada u najpotpunijoj formi potvrdio prirodu svog postojanja da doživi slobodu u robovanju samo jednom. Istinski slobodni ljudi su oni koji robuju samo gospodaru ljudi, a ne robuju ljudima, ne robuju svojim potrebama i porivima. Reis Rifat Efendija Fejzić, predvodeći drugi rekat bajramskog namaza nakon sure Fatiha, uči suru Ihlas, koja je jedna od najpoznatijih nakon sure Fatiha, koju vjernici širom svijeta najbolje poznaju. I iako kratka sura u Kur'anu, jedan put proučena ona vrijedi kao trećina Kur'ana. Za sve one koji nijesu u mogućnosti da učine seđdu iz zdravstvenih ili drugih razloga, mogu obaviti namaz sjedeći onako kako im to njihovo zdravstveno stanje dozvoljava, što je olakšica koju muslimani dobijaju u svakom propisu kojeg obavljaju. Kaže se u Kur'ani Kerimu, La yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ne tereti nikoga preko njegovih mogućnosti. A da li ove ljude koji čekaju sada ispred džamije, da li postoji način da nadoknade ovo jutro što nisu u mogućnosti da klanju na način na koji bi željeli? Nažalost, nekoliko vjernika nije našlo prostora da obavi molitvu ili stane na bajram namaz. Bajram namaz jeste prema pravnoj školi kojom mi pripadamo vađib ili obavezan, tako da može se obaviti, ali ako ga obavi jedan dobar dio vjernika u jednom mjestu sa ostalih može spasti dug. Tako da čovjek generalno u islamu kada nije u mogućnosti da nešto uradi iz objektivnih razloga, onda nije ni griješen jer Allah uzvišen je milostiv. I možda je čežnja ovih ljudi koji sada ne mogu stati na namaz vrijedna više nagrade nego onih koji su možda uspjeli da stanu. Okončanjem namaza Reis Rifat Efendija Fejzić se penje na minber, mjesto odakle se džumanskim ili molitvama petkom vjernicima upućuju savjeti, predavanje, poruke. Ono što je obaveza vjernika kada prisustvuju namazima u džamiji, namazima uz koje je pridružena hutba, obavezni su da ćute i hutbu slušaju onako kako slušaju učenje Kur'ana. Tako da ćemo... Da, poštovani gledalci, da ćemo mi isto tokom govora Reisa i učenja prepustiti, dakle, da čujemo sve do posljednje riječi. Nam se zahvaljujemo na pažnji, nakon toga ćemo se svakako opet uključiti. Allah
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وكبر الله تكبيرا ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وكبر الله تكبيرا فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وكبروا الله تكبيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الذي قال في كتابه القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم Neka je hvala uzvišenom Allahu. Njegovoj bezgraničnoj dobroti i milosti dugujemo bezgraničnu zahvalnost, pokornost i ljubav. Neka je salavat i selam, neprekinuti mir i blagoslov na Božijeg poslanika i milenika, Muhammeda alejselama, njegovu porodicu plemenitu, ashabe i sljedbenike uzorite i sve vjernike i vjernice do dana sudnjega. Cijenjena braćo u vjeri, ovim bajramskim jutrom izlazimo iz Mubarek mjeseca Ramazana, koji je poput bistre rijeke sapirao naše grijehe, gasio našu žeć za istinom, zalivao naše uspjehe Allahovom podrškom, zbližavao nas u zajedničkim ibadetima, da bi nas sve zajedno, baš poput rijeke, odnio u okean Allahove milosti, oprosta i spasa. Upravo na to nas navodi kuranski ajet u kojem uzvišeni Allah kaže Allahu je povratak svi u nas. Mi kao vjernici koji smo ispostili ovaj mjesec i pored svih odricanja kojima nas je milostivi Allah u njemu obavezao, svjedočimo da je Islam lahka vjera. Da iako se od nas traže odricanja i žrtve, to su žrtve koje pokornost Allahu čini lahkim. Obično kada čovjek žrtvuje nešto svoje, osjeti slabost u nedostatku žrtvovanog. Ramazan je suprotan od toga. Žrtva u njemu nas nije oslabila, već osnažila. Okrijepila je duše naše i osnažila našu odvažnost da nastavimo živjeti prema slovu Allahove vjere u kojoj je naš individualni i kolektivni uspjeh.
Ako smo žrtvovali jednu svoju ružnu naviku, osjetili smo potrebu da naviknemo činiti jedno dobro, novo dobro u repertuaru naših svakodnevnih navika. Braći u vjeri, odlika mudrih i razboritih je da nakon svakog truda koje ulože saberu njegove rezultate, pobroje koristi koje im je uloženi trud donio. Učinimo to i sa Ramazanom kojeg jutros ispraćamo. Žrtvujući svoju pohlepu i želju za potrebama, dobili smo ravnotežu u umjerenosti i odmjerenosti. Družeći se na teravih namazima i zajedničkim iftarima, naučili smo da slušamo i poslušamo druge, ne samo sebe. Jer slušati samo sebe je opasnost na koju Muhammed alejselam upozorava kada kaže da tri stvari upropaštavaju. Jedna od njih je zadivljenost čovjeka vlastitim mišljenjem. Pozitivan primjer velikana koji su slušali slabije od sebe, pouka nam je u kakvu korist trebamo ponijeti sa sobom iz Ramazana. Bilježi se da je jedan od velikana, najveći hafiza sunneta i poslanikove alejselam tradicije, Ebu Ubejdullah ibnul Hasan el-Amberi radijallahu anhu, imao stav i mišljenje o jednom pravnom pitanju u šerijatu. Njegovi učenici, mnogi među njima tek početnici, u raspravi sa njim ustvrdili su da drugačije misle od njega. I ako početnici, iznijeli su svoje stavove i potkrijepili ih argumentima. Kada je saslušao, ovaj veliki alim je odustao od svog mišljenja rekavši: ponizno povlačim svoje mišljenje. Draže mi je da budem rep istini nego glava zabludi, pa da me još u tome i drugi slijede. Drugim riječima, kada bih bio posljednji koji je stao uz ono što je ispravno, kada bi me istina marginalizovala, draže bi mi bilo nego da me moja zabluda i pogrešno mišljenje uzdigne na lidersku poziciju ispred ljudi. Ovakvom pristupu nas je Ramazan učio, konstantno nas okupljajući u danima i noćima, da nas nauči da od drugih učimo, makar i neuki bili od nas. Govoreći o koristima koje dobismo od Mubarek Ramazana, upamtimo da nema truda bez ploda. Onaj ko se potrudio da u Ramazanu osnaži svoju vjeru, da se njom i po njoj živi, mora očekivati plodove od tog truda. Ako tvrdimo da praktikujemo islam, posljedica toga mora biti selam, a selam je mir. Znajmo da nije pravi islam onaj čija posljedica nije selam. Sa selamom susrećemo jedni druge želeći mir, sa selamom izlazimo iz namaza želeći mir cijelom svijetu. Ako smo se istinski posvetili islamu u Ramazanu, neizostavna posljedica toga mora biti selam, želja da živimo pomireni sa cijelim svijetom. Jer na preko stotinu mjesta u Kur'anu Allah dželešanuhu u negativnom kontekstu pominje nasilnike. Na tri mjesta u Kur'anu Allah ponavlja: doista Allah ne voli one koji otpočinju neprijateljstva. Na jednom mjestu veli da ih on najbolje poznaje, a na drugom da će zapečatiti srca njihova, a to znači da oni nikada istinu neće upoznati. Ramazan nam ostavlja u emanet da shvatimo da naš islam mora biti mir, onaj koji je u sukobu sa sobom, sa svojom porodicom, saradnicima, komšijama, uzalud tvrdi da je musliman. Njegov islam je drvo bez ploda, dogma koja vegetira samo na tvrdnjama. Da je istinski musliman, kako kaže Allahov poslanik alejselam, od njegova jezika i ruku bi bili sačuvani ostali.
Uvažena braćo, ne zametnimo trag dobru koje je Ramazan ostavio u nama. Posjećajmo se i posjećajmo da koji je posteći naučio da uskrati sebi, lako će se odlučiti da pomogne onima kojima je uskraćeno dobro. Koji je razumio dubinu Allahove milosti, osjetio je potrebu da se smiluje ljudima. Ko se pokajao za svoje grijehe, velikodušno će praštati nanesene mu uvrede. Ko se približio Allahu pokornošću, približit će se ljudima dobročinstvom. Molimo Allaha sveznajućeg koji sve tajne naše zna, da sve naše ibadete primi, grijehe nam oprosti, tegobe olakša, brige otkloni, tugu srećom zamijeni, u džennet nas sastavi. Amin. U to ime, u ime Islamske zajednice u Crnoj Gori i svoje lično, želim vam čestitati prestojeći Ramazanski bajram riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun, Gezuar Fitar Bajramin. Ela in asenel kelam ve belga nizam, kelamullahi l-melik il-aziz il-alam, kema kalla Allahu tebareke ve teala fi nazmin kelam, fe idha kuri el-Kur'anu, fe istemi'u lehu ve ansitu ve leallekum turhamun. Alhamdulillah, hamden kamilom, salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'zima li nabiyyi wa takrima li fakhamati shani sharafi safi. Wa qala azza wa jalla min qaili muhbiran wa amira. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alayhi. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammedin wa ala Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Inneke hamidun mecid. Ve kulil hamdulillahi allazi lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun leh ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا Okončanjem bajramske gutbe ili govora bajram je nastupio i nakon dove vjernici će uslijediti čestitanjem jedni drugima i poželjeti naravno sve ono što bajram uvijek nosi i sa sobom donosi vjernicima, a to je vjerničku radost, Božje zadovoljstvo, mir i toleranciju koja potiče i izvire u duboku čovječijoj duši, razliva se njegovom porodicom, njegovim najbližim okruženjem i preliva se preko svih ivica društva gdje musliman živi. Ono što uvijek čujemo i učimo iz hutbi džumanskih ili govora petkom, bajramskih, kao u ovom slučaju, jeste da onaj koji je ostvaren kao vjernik, on je pozitivan i produktivan član društva u kom živi. Onaj ko širi pesimizam, onaj ko širi nazadnost, nije se dobro utemeljio u vlastitoj vjeri. Nakon uvodnih ajeta koji prethode dovi, Reis Rifat Efendija Fejzić će proučiti dovu. Dova od arapske riječi dua znači molba. Da čovjek moli uzvišenog Allaha Dželešanuhu jeste ne samo njegovo pravo, već njegova prijeko potrebna i naređena obaveza.
kaže poslanik Muhammed alejselam u hadisu ili svojoj izreci, men lem yes'alillaha yaghdab alayhi. Onaj ko ne moli Allaha dželle šanuhu i onaj ko ne traži od njega, Allah se na njega srdi i ljut je na njega. Allah uzvišeni u ovim bajramskim danima očekuje i želi da čuje naše dove, dove svih vjernika širom svijeta. Očekuje da čuje šta to imamo da tražimo od njega. Nemojmo dozvoliti da prođe ovaj bajram, a da njegove trenutke ne iskoristimo u dovi. Poštovani gledalci, svim vjernicima Islama televizije Crna Gora čestita bajram. Naredna tri dana, dakle oni će slaviti Ramazanski bajram. Da vas podsjetimo da smo ovoga jutra imali direktan prenos iz glavne džamije Namazđa, koja je 1728. godine izgrađena po nalogu Sulejmana Mujalija. Džamija predstavlja tipičnu mahalsku džamiju sa osnovom pravougaonom formom i minaretom. Do ove džamije nekada je bila i vjerska škola medresa. U islamskoj zajednici Ulcinja saznali smo i potvrđeno nam je da na teritoriji koja obuhvata islamska zajednica Ulcinja danas se nalazi 26 džamija. U 25 od tih džamija se redovno klanjaju namazi, dok je džamija Starog grada, koja je prethodno bila crkva, njeno postojanje datira još iz 1510. godine i koja je pretvorena u džamiju 1693. danas je državno vlasništvo Centar za kulturu i pretvorena je u muzej. Na teritoriji opštine Ulcinj postojali su još 4 džamije. To su džamija Marinareve na Pristanu, pored male plaže, koje se ne zna tačan datum izgradnje, nisu pronađene nikakvi dokumenti, ali postoje nekoliko fotografija koje datiraju sa početka 20. vijeka. Džamija Meraja sagrađena je 1779. godine prema podacima islamske zajednice, uništena je 1967. godine. O njoj postoje dokumentovani dokazi. I imamo i džamiju u Meterizima. Pored nje je bio izgrađen bejtek onog vremena koji danas postoji kao oštećena građevina. Ono što upravo pratimo jesu bajramske čestitke ili bajramovanje. Vjernici u Ulcinju u ogromnom broju ovoga jutra klanjali su bajram namaz. Bajramovanje ili čestitanje bajrama, obično to ponavljamo svakog bajrama, jeste uvriježeno da se čestita riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun, što je poslužica, odnosno preuzeto iz turskog jezika, Bajram kao praznik, Šerif Mubarek Olsun, časni i plemeniti, neka je Mubarek, to jest blagosloven, neka uzvišene ljepote bajramske radosti ovoga jutra obasijaju srca svih pravovjernih, svih onih koji bez obzira na svoju spoljašnjost i bez obzira na to kako ih ljudi doživljavaju, duboko u sebi osjećaju prisnost i bliskost sa uzvišenim Allahom Dželešanuhom. Ono što pratimo kao vjernici jeste da kroz izreke i hadise Muhammeda alejselama, vjernik je onaj koji kada učini zlo u svom srcu osjeća grižu savjesti i patnju. Sve dok grize savjest pri učinjenom grijehu, to je dokaz da je čovjek vjernik. Onoga momenta kada čovjek prestane brinuti i patiti zbog greške, onda je to znak gašenja svjetlosti vjere u srcu njegovom. Nadamo se da ono svjetlo koje nam je jutros donijelo bajramsko jutro iz Ulcinja neće utrnuti i da će nastaviti da obasjava srce vjernika širom svijeta, prvenstveno vjernika u Crnoj Gori. Islamska zajednica u Crnoj Gori je ovim prijenosima bajram namaza obogatila vjernicima njihov vjerski život. Na tom dugujemo srdačnu i iskrenu zahvalnost javnom servisu Radio Televiziji Crne Gore, koja je uvijek tu da sa nama podijeli trenutke nama bitne i važne. Ono što smo jutros
prenijeli vama, poštovani gledaoci, cijenjeni vjernici, iz suncem obasjanog Ulcinja jeste bajram namaz Ramazanskog bajrama. Ramazanski bajram kojeg ćemo pamtiti po tome što očekivano i zauvijek vjernici ostaju vjernici bez obzira na to kako ih drugi doživljavaju. Kako vidimo sa kadrova koji su na malim ekranima, uslijedilo je zajedničko fotografisanje kao uspomena za vjerovatno arhiv odbora Islamske zajednice Ulcinj, jer je ovo, kako smo vas i upoznali, prvi prijenos bajram namaza iz Ulcinja. Svakako nam preostaje da se zahvalim i svim vjernicima koji su nas srdačno pozdravili ispred džamije i da kažemo da oni idu sada svojim domovima gdje ih dočekuju žene i porodice, nakon čega će ići svojoj rodbini, prijateljima i svim ljudima dobre volje u znak zahvalnosti što će sa njima podijeliti ovaj jedan od dva, može se reći, svečarskih praznika kod islamskog naroda. Mi vam zahvaljujemo što ste bili sa nama i još jednom čestitamo svim vjernicima islamske vjeroispovijesti Ramazanski bajram. Vama, poštovani gledaoci, želimo prijatan dan uz program televizije Crne Gore i da kažemo još jednom da je sa nama ovoga jutra bio teolog Enis Gurdzović, koji je završio teologiju u Kairu. Zahvaljujem na saradnji. Hvala i vama i ja ću iskoristiti ove trenutke bajramske radosti i veselja da u ime svoje lično i u ime Islamske zajednice u Crnoj Gori, svim muslimanima u Crnoj Gori i svim muslimanima koji nas u dijaspori prate putem satelita, poželim srdačno Bajram Šerif Mubarek Olsun, da Allah uzvišeni da se u ovakvim i sličnim prilikama i u buduće pratimo i vidimo do nekog sljedećeg prijenosa. Srdačno selamim sve vjernike, ostalim gledocima želim prijatan dan uz program televizije Crne Gore. U nastavku jutarnji program naše kuće, doviđenja i hvala.